Zagrebački vremeplov. Zvučni film. Na današnji dan 6. listopada 1927. godine u New Yorku je bio prikazan film Pjevač džeza. Neke scene u tom filmu, uglavnom glazbene točke, bile su ozvučene, što je izazvalo oduševljenje i publike i novinara. Bio je to početak doba zvučnog filma. Novosti iz svijeta brzo su bile prihvaćene i u našem gradu. Tako je u jesen 1896. dakle samo godinu dana poslije Pariza, u dvorani Kola bila organizirana i prva filmska projekcija u Zagrebu. Prije nego što je Zagreb početkom 20. stoljeća dobio stalno kino, posjećivali su ga razni putujući kinematografi. Svi su oni imali vlastite agregate, pa predstave nisu davali u dvoranama, nego u velikim šatorima nalik na cirkuske. Početkom stoljeća Iso Kršnjavi organizirao je učenicima u školama prikazivanje slika velikih europskih gradova i raznih kulturno-povijesnih spomenika. Naš je grad svoj prvi stalni kinematograf dobio 1906. godine u Gajevoj ulici, na mjestu današnjega novoga dijela hotela Dubrovnik. Iste godine otvoreno je i kino u Masarikovoj ulici, a godinu dana poslije kino Edison, na uglu Petrinske i Amruševe. Na mjestu današnjega satiričkog kazališta Kerempuh u Ilici 31, Rudolf Mosinger otvorio je kino Apollo, a na mjestu nekadašnjega kina Zagreb na Preradovićevu trgu stajalo je kino Metropol. Poput kazališta Kerempuh i dramsko kazalište Gavela u Frankopanskoj ulici nekad je također bilo kino i zvalo se Helios. U tim prvim kinematografima za vrijeme predstava svirali su mali orkestri. Glazbom su pratili događaje s platna ili bi u skromnijoj varijanti film pratili klavir automati. Godinu dana nakon filma Pjevač džeza prikazan je i prvi potpuno zvučni film u povijesti. Zvao se Svjetla New Yorka. Filmovi snimani u međuvremenu imali su zvučnih scena, ali i nijemih. Zvuk za Svjetla New Yorka bio je snimljen na fonografske ploče, a pri projekciji okretanje ploča bilo je mehanički sinkronizirano s filmskim projektorom. Samo godinu poslije zvučni film stigao je i u Zagreb. U kinu Olimp u Ilici prikazan je američki film Bijele stijene. Bio je to prvi zvučni film u Zagrebu i u Hrvatskoj. Prvu tonsku filmsku aparaturu nabavio je poduzetnik Aleksandar Aranicki. U kino su vas današnjim zagrebačkim vremeplovom poveli Miroslav Šašić i Rosanda Tometić.